Odbornici lokalnog parlamenta sutra će raspravljati o novim kadrovskim rešenjima u javnim preduzećima. Na sednici Skupštine između ostalog biće reči o rebalansu budžeta, a Murska ulica u naselju Šutenovac će se zvati ulica Nasera Vučelja, po Novopazarcu koji je kao pripadnik Vojske Jugoslavije poginuo 1999. godine. Odbornici će razmatrati i stanje nastalo nakon izbijanja epidemije COVID-19 na nivou grada Novog Pazara i izneti informacije o preduzetim aktivnostima u periodu od marta do oktobra tekuće godine. Do promene u upravljanju preduzećima doći će u gradskoj čistoći, u parking servisu, turističkoj organizaciji, sportsko-sajemskoj ustanovi Pendik i Zavodu za urbanizam. Prema predloženom dnevnom redu biće imenovani novi gradski urbanista. Odbornici će razmatrati predlog odluke o promeni naziva Murske ulice u Šutenovcu, koja će dobiti ime po Naseru Vučelju, vojniku iz Novog Pazara koji je poginuo 1999. godine. Na dnevnom redu lokalnog parlamenta je tačka o promeni naziva sportsko-sajemske ustanove Pendik u ustanova za sport. Drugim rebalansom budžeta, o kojem će se raspravljati sutra, predviđeno je da se u gradsku kasu tokom ove godine slije ukupno 2.978.351.000 dinara, što je manje od ranije planiranih prihoda. Lokalna samouprava računa da će do smanjenja prihoda doći kod naplate doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta, od kojih će umjesto planiranih 420 miliona naplatiti nešto više od 248 miliona dinara. Odbornici će govoriti i o stanju koje je nastalo nakon izbijanja epidemije COVID-19 na nivou grada Novog Pazara i izneti informacije o preduzetim aktivnostima u periodu od marta do oktobra 2020. godine. Direktori javnih preduzeća i ustanova će Skupštini Novog Pazara podneti izveštaje o radu za prethodnu godinu.